zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 6.3. srijeda na području grada Tuzla u naselju Bečarevac u vremenu od 8 do 12.30, grada Lukavac u naseljima Rudnik Krečnjaka Vijenac i dio naselja Vijenac Stambene i Babice Babići u vremenu od 10 do 12 sati.